U organizaciji stalne konferencije gradova i opština juče je u Beogradu održan sastanak mreže za poljoprivredu i ruralni razvoj u okviru projekta Partnerstvo za dobru lokalnu samoupravu, koji podržava vlada Švajcarske. Kao primer dobre prakse u unapređenju poljoprivrede i ruralnog razvoja predstavljen je rad Kancelarije za poljoprivredu opštine Gornji Milanovac. Danas preko 220 učesnika, među kojima su i gradovi i opštine u Republici Srbiji, gde smo mi kao opština Gornji Milanovac imali čast da predstavimo našu Kancelariju za poljoprivredu i aktivnosti opštine Gornji Milanovac koje ona provodi na seoskom području. Ono što je veoma bitno i značajno jeste da smo kao dobar primer, odnosno primer dobre prakse za ostale jedinice lokalne samouprave, kako opština treba da funkcioniše u seoskoj sredini, kako treba da izdvaja sredstva za finansiranje iz budžeta i kako ta sredstva iz budžeta za poljoprivredu idu u prave ruke, odnosno za poljoprivrednike opštine Gornji Milanovac. Mi ćemo i u narednom periodu i ove godine izdvajati svake godine po 10% veća sredstva za poljoprivredu i ruralni razvoj. Ona se ove godine iznosila 72 miliona i već vlada veliko interesovanje za sve mere poljoprivrednih proizvodnje. Svake godine ćemo se truditi da na osnovu strategije poljoprivrede i ruralnog razvoja koju smo usvojili za naredni petogodišnji period, sve nove mere koje su poljoprivrednicima u toku akcionog plana opredeljene moći da sprovode i da na taj način ostvare benefit za svoja seoska poljoprivredna gazdinstva. Između ostalog, na ovom sastanku predstavnici Ministarstva poljoprivrede predstavili su aktivnosti Ministarstva u pravcu održivosti poljoprivredne proizvodnje i saradnje sa lokalnim samoupravama.